Sve ulaznice, a bilo ih je 28.000, za meč polufinala play-offa za plasman Evropsko prvenstvo između fudbalskih reprezentacija Norveške i Srbije, zakazan za 26. mart na stadionu Ulevall u Oslu, odavno su rasprodate, ali je pitanje hoće li publike biti, budući da u Norveškoj već ima više od 100 ljudi zaraženih koronavirusom, a da je ovog vikenda festival nordijskih sportova, za koji je takođe bilo prodato više od 28.000 ulaznica, na kraju održan bez publike. Prazne tribine olakšale bi posao reprezentaciji Srbije i selektoru Tumbakoviću, koji će u sredu saopštiti spisak igrača na koje računa za taj i eventualno finalni meč play-offa 4 dana kasnije u Beogradu sa boljim iz duela Škotska-Izrael. Ipak, da bi se do te utakmice došlo, prvo je potrebno u Oslu savladati Norvešku. Imaju dobar tim, su ekipa puna samopouzdanja. Mislim da ono što je najvažnije u ovom trenutku, imamo mi dobre fudbalere, imamo i dobrog selektora i može se napraviti dobar tim. Međutim, ono što je po meni najvažnije u ovom trenutku, to je da se napravi dobra atmosfera i ambijent oko reprezentacije. Da počnemo već jednom da navijamo za državni tim, za nacionalni tim. Mislim da je to stvaranje ambijenta i atmosfere oko reprezentacije u javnosti i među navijačima je nešto što bi moglo da se odvede na evropsko prvenstvo, a sve ostalo, kvalitet igrača, kvalitet ekipe, stručnog štaba, po meni nije sporan. Ali već godinama mi nemamo to o čemu sada govorim i mislim da je vreme da se stvori kako bi naš nacionalni tim igrao na nivou na kojem mi svi očekujemo i ostvarivao rezultate koji su dostojni srpskog fudbala. Razgovor sa legendom našeg fudbala Dušanom Savićem možete odgledati u ponedeljak od 21:30 u emisiji VAR na Pink 3 Info kanalu.